zaštitu, Gospodu se molimo. Gospodi pomiluj. I tvori priložnike svetoga hrama ovoga, napomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Preosveštenog arhijereja našega Vasilija, sav sveštenički monaški red i sav klir crkveni, napomene Gospod Bog u carstvu svome. Sve one koji se uče i kojih uče ovo mesto i gradu strahu Božjem, napomene Gospod Bog u carstvu svome i o ovoj svetini. I sve one kojima iz kakvog razloga ne mogu pomoći svetini svojoj, da se njih seti Gospod Bog u carstvu svome. Valci sve pravoslavne hrišćane, napomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i u vekove vekova.
Svećiš sve one koji se u tebe uzdaju, spasi narod tvoj, blagoslovi nasleđe tvoje, čuvaj po noću crkve tvoje, osveti sve one koji ljube krstotu doma tvoga, ih proslavi božanskom silom tvojom i ne ostavi nas, koji se u tebe nadamo, da li mir svetu tvome, crkvama tvojim, sveštenicima i svemu narodu tvome, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgo je silazi od tebe, Oca svetlosti, i tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Hristovog u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagosliveni Bernarčići, simbol roždestva Gospodnjega, blagodaću presvetoga Duha, a kropljenjem ovom osveštanom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagosliveni Bernarčići, blagodaću presvetoga Duha, kropljenjem ovom osveštanom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, njegovom blagodaću čovekoljubljem, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Slava tebi, Hriste Bože, nada naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, i Hriste za vijeke vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Amen.
našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo samome Hristu, Caru i Bogu našem. Blagoslovljaj dušo moja Gospoda, Gospode Bože moj, uzveličao si jesi veoma. U slavu i veličanstvo obukao se jesi, svetošću kao haljinom odevaš. Razmatrajući tajnu koja je pred nama, pregradni zid je porušen, plameni se mačevi daju beg i od drveca života uklanja se kerubi. Svojim očevom čelvenjem odprečiste, poništeno je idolsko mnogobožstvo. Odjedno sveto carstvo pali su gradovi, od vlast jednoga božanstva. Poverovaše neznaborci, popisa se narod po naređenju Cezarovog. Popisali smo se mi koji verujemo, imeno božanstva na osnovu toga, što se ti, Bože naš, počovecio, velika je tvoja milost, slava tebi. Pazimo mir svima, premudrost pazimo. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, to izbavi nas od zloga. Carstvo, sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek. Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, posijaj i rodi svjet razuma. Njemo zvijezdam složaši, zvijezdoju očaku sja,
pokrvnjavši okrenim ovom osvještenom vodom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagosiljaju se sveći oligarnjavšići okrenim ovom osvještenom vodom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Slava sada i uvek i do vekova. Donosiš nam mnogo sreće, svakog dobra pune vreće. Ti nam Hrista objavljuješ, njega slaviš i kazuješ. Mili srpski badnjače, ti naš stari rođače. Toliko srećica i toliko ovaca i toliko jaganca. Mili srpski badnjače, ti naš stari rođače. Slavite Boga nad bogovima, Alleluja.
na porubu njegovu. Vidim čudesno i veseli, što do slava naša slava tebi. Otcu i Sinu i Svetog Duhu, i Hristo, vijek i vjekovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče naš oslovi. Hristos, istiniti Bog naš, koji se radi našega spasenja, blagoizvole roditi u pećini, jasno položen biti. Molitvama se prečisti svoje majke, svetih slavnih i svake hvale dostojnih apostola. Molitvama svete velikomučenice Marine, Ognjene Marije, naše neprestane molitvenice, nebeske zastupnice, svetih i pravednih Bogotaca, Joakima, Jana i svih svetih, da nas pomiluje i spase, o blagi Bogorodici, spase, spasi nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i во vijeki vjekova. Amin. Molitvami Bogorodici, spase, spasi nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, Gosija mirovi svijet razuma, njegov zvijezda služaš i zvijezdoju lučakusja, tebje klanjati sja soncu pravi, i tebe vjedjeti svi sodi vostoka, Gospodi, slava Tebje. Mudrost, vernost, Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Dan govori reči, noć noći objavljuje znanje. Ktitori i priložnike svetoga hrama ovoga da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakada sada i uvek i u vekove vekova.
preosveštenog arhijereja našega Vasilija, sav sveštenički monaški red i sav klir crkve, da pomene Gospod Bog u carstvu svome. Sve one koji se uče i koji ih uče u ovom mestu i gradu strahu Božjem, da pomene Gospod Bog u carstvu svome. Sve one koji plove, putuju, boluju, stradaju, koji su u zatočeništvu, tamnicama, bolnicama, na teškim radovima, udovica i siroča, da se sjeti Gospod Bog u carstvu svome. Mnogo grešni, mnogo stradalni rod naš srpski, ovdje u otadžbini svuda u raseljanju, među stradalnima na Kosovu, Metohiji i svim srpskim zemljama, i sad od pravoslavnih svuda u raseljenju, među njima u Izraelu, Palestini, Siriji, Ukrajini, Rusiji, da pomene Gospod Bog u carstvu svome i podari brzo izbavljenje. Duše od nas preminulih otaca, braća i sestara, sveštenoslужitelja oltara Božjeg, da pomene Gospod Bog u carstvu svome i nastani među pravednim. Ktitore i priložnike svetoga hrama ovoga i sve ljude koji dobrim delima, dobrom rečju i mišlju doprinose ovoj svetinji i sve one kojima iz kakvog razloga ne mogu pomoći svetini svojoj, da se njih sjeti Gospod Bog u carstvu svome. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakada, sada i uvek, i u vekove. Hristos je među nama. Jeste i bit će. Verik samo odrošću pazimo. Verujem u jednoga Boga Otca, Svetržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca rođenog prije svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog nestvorenog, jednosušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djevi i postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Otca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čeka vaskrsenje mrtvih i život budućega veka. Amin. Sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Izvoliš jedinstvo i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe jedni drugi, sam život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospodi. Gospode, na divo imja Gospodnje,
nas radi naše radi spasenja prinosimo tebi, ovu žrtvu primio svoj nadnebesni, žrtveni. I mučenici iže dobje stradače slovaše i vjenčaše sja, molite sja po Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan, Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. U pećini Hristos spi, sveta djeva nad njim di. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. U tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mir svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan, Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću